Vašington je optužio Moskvu da u okviru produbljivanja saradnje sa Iranom namerava da pruži punu vojnu pomoć Teheranu, uključujući sisteme protivvazdušne odbrane, helikoptere i borbene avione, dok iranska vojna industrija snabdeva rusku vojsku bespilotnim letjelicama. Pozivajući se na procene američkih obaveštajnih službi, portparol Saveta za nacionalnu bezbednost Bele kuće John Kirby izjavio je da Rusija nudi Iranu do sada neviđen nivo vojne i tehničke podrške koja pretvara odnosove dve države u punopravno odbrambeno partnerstvo, prenosi AP. Kirby je rekao da Moskva zbog sukoba sa Ukrajinom razmatra sa Iranom otvaranje linije za sklapanje dronova u Rusiji, dok istovremeno ruski vojni instruktori obučavaju iranske pilote za letenje na lovcima Suhoj 35 koji bi u periodu od godinu dana mogli biti isporučeni Iranu. Ovi borbeni avioni će značajno ojačati iransko ratno vazduhoplovstvo u poređenju sa susednim zemljama u regionu, istakao je Kirby. Nasuprot izjavama iz SAD-a o novoj saradnji Rusije i Irana, stalni predstavnik Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija je tokom sednice Saveta bezbednosti poručio da će se zemlje koje isporučuju oružje Kijevu i pomažu ukrajinskim oružanim snagama suočiti sa konkretnim pravnim posljedicama. On je dodao da otkako je količina naoružanja u zapadnim skladištima opala, Vašington sa saveznicima u posljednje vrijeme pokušava da aktivno radi sa trećim zemljama, kupuje oružje i vojnu opremu od njih i otpremaju ih u Ukrajinu, rekao je ruski diplomata i podsjetio da je njegove navode nedavno priznao i ministar spoljnih poslova Ukrajine Dmitro Kuleba, prenose agencije i Espresso RS.